Boži živi pokretni hram u celoj Bibliji. Jedna od izjava kojom je Isus šokirao religiozne ljude svog vremena bila je kada je sebe poistovetio sa hramom u Jerusalimu u kojem se javljao stvoritelj sveta, to jest Bog. Time je Isus primorao svakoga da postavi logično i neizbežno pitanje. Kako čovjek može da bude hram? U glavama ljudi hram je sveto mjesto za bogosluženje na kome se Bog javlja ljudima. Međutim, po Bibliji, da li je neko mjesto sveto, da li je hram ili ne, zavisi od Božjeg prisustva u njemu. Dosta ljudi smatra da je hram građevina na jednoj lokaciji na kojoj se Bog javljao ljudima. Međutim, od Mojsijevog šatora do Novog Jerusalima, u celoj Bibliji je opisano da je hram pokretan i da se nalazi tamo gdje se nalazi Bog. Vidjet ćemo da Biblija opisuje da gdje god se Isus kretao, u tom trenutku to mjesto je bilo hram, uključujući i njegov grob u vrijeme kada je Mesija tamo čekao vaskrsenje, kao srušeni hram koji je bio ponovo podignut. Ako vam ovo zvuči čudno, saslušajte do kraja. Cela Biblija opisuje dve krajnosti. Božji hram je oskvrnjen nečistotom greha dvolično religioznih ljudi, a Bog stalno nastoji da očisti svoj hram. Pre svoje smrti, Isus je dva puta očistio hram, kako bi pokazao da je cilj njegove misije da očisti od greha iskrene ljude, da bi svi zajedno bili deo duhovnog hrama kojem je Isus kamen temeljac. Za sve hramove koje je Bog tražio da ljudi sagrade, on je dao detaljna uputstva gdje, kada i kako da ga sagrade, jer su hramovi ukazivali na različite delove plana spasenja. Baš zato što su Božji hramovi upućivali na Božji plan spasenja, falsifikat hrama će biti važan element prevare lažnog Mesije. Kao što Sotona falsifikuje sve delove Božjeg plana spasenja ljudi, tako će pred drugi Hristov dolazak biti sagrađen falsifikat hrama, koji će možda izgledati kao neki od Božjih hramova, ali Bog nije naredio njegovo građenje, a falsifikat hrama će biti sagrađen u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu i na pogrešan način. Sotanin cilj je da obori Božju svetinju da bi skrenuo pogled ljudi sa Božjeg prestola na nebu gdje se nalazi stvarni hram, a ne njegova simbolička kopija. Ova prevara igraće važnu ulogu u stvaranju žiga zveri. Pogledajmo zato pravi smisao Božjeg hrama da ne bi bili prevareni, nego da ostanemo na Božjoj strani. Srušite ovaj hram, a ja ću ga za 3 dana podići. Kada su pitali Isusa komu daje pravo da isteruje iz hrama ljude koji su obesvetili Božji dom, on im je ukazao na sličnost simbolike njega kao Mesije i hramske građevine. Istovremeno je naglasio razliku u važnosti između njega i hrama. A Isus odgovori i reče im, srušite ovaj hram i ja ću ga za 3 dana podići. Sličnost između Isusa i hrama jeste da i u hramu i u Hristovom telu stanuje Bog. Isus je prorekao da će biti srušen i hram kao građevina i hram njegovog tela. Međutim, tu postoji bitna razlika. Hram će biti srušen zbog greha većine naroda i ostaće srušen. Ali čak i ako sruše hram njegovog tela, Mesija kao živi, sveti hram će vaskrsnuti. Time Isus pokazao šta je važnije. Hram samo simbolički ukazuje na Mesiju i plan spasenja, a Mesija će doslovno ispuniti sve simbole hrama. Hram je prolazan, a Isusova uloga ima večnu vrednost. Većinu Hristovih parabola i aluzija fariseji nisu razumeli, jer su Isusov figurativni govor tumačili doslovno, pa u početku nisu razumeli ni ovo njegovo tvrđenje da on predstavlja živi hram. Tada rekoše Judeji, 46 godina građen je ovaj hram i ti ćeš ga za 3 dana podići,
a on je govorio o hramu tela svog. Moramo da priznamo da ovo nije bilo jednostavno da se razume, jer i apostoli kažu da su tek posle vaskrsenja shvatili da je Isus mislio na sebe kao hram. Pa kad je ustao iz mrtvih, setiše se učenici njegovi da je on to rekao i poverovaše pismu i reči koju reče Isus. Zanimljivo je da apostoli tvrde da Sveto pismo, to jest Stari zavet, opisuje rušenje hrama i ponovnu izgradnju hrama kao simbolička proročanstva za smrt i vaskrsenje Mesije. Baš zato što su ova proročanstva postojala u Starom zavetu, Isus je fariseje smatrao odgovornim da je trebalo da razumeju da on govori o svom vaskrsenju i da prepoznaju ispunjenje predslika. Kada su fariseji tražili razlog da na sudu optuže Isusa, pred Kajafom su u optužnici izneli baš Isusovu izjavu o rušenju hrama, ali su iskrivili Hristove reči. Mi smo čuli gde on govori: ja ću razvaliti ovu crkvu koja je rukama načinjena i za tri dana načinit ću drugu koja neće biti rukama načinjena. Isus nije rekao da će on srušiti hram, nego da će oni srušiti hram njegovog tela, da će ga ubiti, a ne da će on srušiti hram kao zgradu. Isus gradi hram i čisti ga, a ne ruši ga. Dok je Isus bio na krstu, rugali su mu se za rušenje i izgradnju hrama, tražeći kao dokaz da siđe s krsta, iako Isus prorekao da će vaskrsenjem sagraditi ponovo hram svog tela. Ti koji crkvu razvaljuješ i za tri dana načinjaš, pomozi sam sebi. Ako si sin Božji, siđi s krsta. Međutim, malo kasnije vidimo da su fariseji razumeli da Isus nije govorio o rušenju hramske zgrade, nego o svom telu. Posle Isusove smrti tražili su od Pilata da postavi stražu na Hristovom grobu. Na suđenju su optužili Hrista za hulu da je hteo da sruši hram i da ga sagradi za tri dana, a pred Pilatom su priznali da su odlično shvatili da on nije mislio na doslovni hram, nego na svoje vaskrsenje. I ne samo da su shvatili, nego su rimskom stražom pokušali da spreče Hrista da vaskrsne. Sutradan, pak po petku, sabraše se glavari sveštenički i fariseji kod Pilata i rekoše: gospodaru, mi se opomenu smo da ovaj laža kaza još za života. Posle tri dana ustaću. Gde su fariseji čuli da Isus govori da će vaskrsnuti posle tri dana? Isus im nije nikada direktno rekao da će ustati posle tri dana, nego im je to rekao dva puta u figurativnim slikama. Jednom je govorio o Joni, koji posle tri dana izlazi iz velike ribe koja ga je progutala, i drugi put o srušenom hramu koji će podići za tri dana. Ono što su fariseji rekli Pilatu pokazuje da su razumeli da je Isus poistovetio sebe sa hramom i da je rekao da će vaskrsnuti trećeg dana nakon smrti, ali su se na suđenju pretvarali da veruju da je Isus mislio na rušenje doslovnog hrama. Ideja da je hram osoba, konkretno Bog, a ne sama građevina ili geografska lokacija, pokazana je i u Apokalipsi, da će nakon uništenja greha i zla Bog stvoriti novu zemlju i na njoj novi Jerusalim, ali tamo, na izgled, neće biti hrama. I hrama ne videh u njemu. Oni koji ovdje prestanu da čitaju, neće razumjeti glavno tvrđenje koje tek sledi. I hrama ne videh u njemu, jer je njegov hram Gospod, Bog svemogući i jagnje. Ne samo da će u Novom Jerusalimu na novoj zemlji postojati hram, nego se oko ovog hrama okreće celi svemir. Gospod je hram i jagnje je hram na novoj zemlji. Osoba je hram, a ne građevina na geografskoj lokaciji. Gde god se Bog kreće, to je sveto mesto. Dakle, prorok u vizi ne vidi fizičku građevinu hrama, nego kaže da Bog predstavlja hram. Gde god se Bog nalazi, on će biti centar bogosluženja.
Fizička građevina nije neophodna. Potrebno je samo Božje prisustvo i to mesto postaje privremeni hram dok se god Bog tu nalazi. Dakle, hram je u Bibliji ličnost koja se kreće, a ne stacionirana građevina. Pokretni hram. Ideja da je hram pokretan i da predstavlja mesto gdje se Bog trenutno nalazi postoji kod proroka Ezekijela. On je u viziji video pokretni Božji presto opisan na sličan način kao u Otkrivenju, okružen sa 4 živa bića, a opisao je da se presto kreće nečim što liči na točkove. Kuda duh iđaše, onamo iđahu, i podizahu se točkovi prema njima. Beše kao presto, po viđenju kao kamen safir, i na prestolu beše po obličju kao čovek. Kad se oni ustavljahu, ustavljahu se i točkovi, a kad se oni podizahu, podizahu se i točkovi. Dakle, Božji presto nije stacioniran, nego prorok Ezekijel vidi 4 živa bića koja se kreću, zaustavljaju se i nose pokretni Božji presto. A ista 4 živa bića oko Božjeg prestola vidi i apostol Jovan u Otkrivenju. Ezekijel vidi nebo kao kristal, dok u Jovanovoj viziji oko prestola je stakleno more kao kristal. Čuje se Božji glas, sija jaka svetlost i oko prestola je duga. Dakle, prorok Ezekijel i apostol Jovan su u vizijama vidjeli pokretni Božji presto, to jest živi pokretni hram koji se nalazi tamo gdje se nalazi Bog. Ideja da je hram pokretan postojala je i u Mojsijevom šatoru od sastanka, koji je bio prvobitni hram. Božji presto je simbolički predstavljen kao kovčeg zaveta koji se nalazi u svetinji nad svetinjama, ali je mogao da bude pokretan. Bog je naredio da celu svetinju rasklope i nose sa sobom, a kovčeg zaveta je imao po 2 alke na obe strane da bi ga nosile 4 osobe. Slično kao što 4 živa bića nose Božji presto. Dakle, Bog je Izraelcima simbolički pokazao da je Božji presto pokretan, a da se Božji hram nalazi tamo gdje se nalazi stvoritelj sveta. Bog se javljao iznad kovčega zaveta u svetinje nad svetinjama u oblaku od dima danju ili kao stub od vatre noću da pokaže da je to mesto svetinja jer je on tu prisutan. Da je Bog taj koji čini neko mesto svetim, pokazao je i kada je Mojsije došao pred grm koji gori, a ne sagoreva, u kojemu se javio. A Bog reče, ne idi ovamo. Izuj obuću svoju s nogu svojih, jer je mesto gdje stojiš sveta zemlja. Kao u svetinji koju je Bog dao Mojsiju da kasnije napravi, kod gorućeg grma postoji granica do koje Mojsije može da pristupi, a iza toga je svetinja nad svetinjama. Zato Bog kaže, ne idi ovamo. Postoji mesto gdje je Bog prisutan svojom svetošću, gdje stvorenja nemaju pristup, a naročito ako su grešnici. Grm koji nas sagoreva bio je tada svetinja nad svetinjama, ali kada je Bog otišao odatle, svetinja je išla tamo gdje je otišao stvoritelj sveta. Dakle, Bog je svetinja, gdje god se kreće, on čini neko mesto svetim. Također, kada Mojsije traži da vidi Boga, Bog mu kaže, ali nećeš moći vidjeti lice moje, jer ne može čovjek mene vidjeti i ostati živ. Drugim rečima, makoliko je pobožan i posvećen, Mojsije kao grešnik ne može da uđe u pokretnu svetinju nad svetinjama gdje se Bog trenutno nalazi. Da bi Mojsije preživeo susret sa Bogom, bilo je potrebno da ga Bog stavi u raspukli kamen koji je udaren iz koga je izašla voda života. Taj kamen je bio simbol Hrista koji je naš posrednik i ima pristup u najsvetije mesto Božjeg hrama, jer je udaren na krstu da bi nam dao vodu života. Vratimo se na Isusovo tvrđenje da je njegovo telo hram koje će on podići 3 dana nakon što taj hram sruše, to jest 3 dana nakon što ga ubiju.
Ako Božje prisustvo čini neko mesto svetim, to jest hramom, a Isus tvrdi da je On hram, time Isus zapravo otkriva svoj identitet kao reč koji je Bog izgovorio kada je stvorio ljude na planeti Zemlji. Bog je pokretni, živi hram, a Isus kaže da je On također pokretni, živi hram. Isus poistovećuje Božje prisustvo sa svojim prisustvom. Kada je Samarijanka pitala Isusa da li je ispravno moliti se na samarijanskom svetom mestu, na njihovoj planini ili u hramu u Jerusalimu, Isus daje iznenađujući odgovor da suštinska razlika nije u lokaciji bogosluženja, nego u iskrenosti osobe koja se moli. Reče joj Isus: "Ženo, veruj mi da ide vreme kada se nećete moliti Ocu ni na ovoj gori, ni u Jerusalimu. Ali ide vreme i već je nastalo kada će se pravi bogomoljci moliti Ocu duhom i istinom, jer Otac hoće takve bogomoljce. Bog je duh i koji mu se mole, duhom i istinom treba da se mole." Bog je tražio pravljanje hrama u Jerusalimu, ali pravi hram je pokretan i nalazi se tamo gde se Bog nalazi. Ako se čovjek iskreno moli Bogu, vođen Božim duhom i istinom, Bog će duhom biti tu prisutan i mesto molitve bit će sveto. Kao što je Boži narod u pustinji imao pokretnu svetinju i pratio stub od oblaka u kojem se Bog javljao, isto tako je Boži narod pratio Mesiju gde god je išao, pa čak i na pusta mesta. I sabraše se oko njega ljudi mnogi. A kad to čuše ljudi, idoše za njim pešice iz gradova i steče se opet narod k njemu. Kao vrhunac svega, čak i Isusov grob nakon njegove smrti ima toliko sličnosti sa svetinjom da to ukazuje da je hram bio svuda gde se Isus nalazio, čak i u grobu nakon raspeća. Isusov grob kao srušeni i obnovljeni hram. Način na koji je opisan Hristov grob veoma podsjeća na svetinju nad svetinjama. Naprimjer, mesto gdje su se anđeli pojavljivali na Hristovom grobu aludira na mesto gdje su anđeli postavljeni u svetinji. Dva anđela su bila na mestu gdje je Isus bio položen u grob, jedan tamo gdje mu je bila glava, a drugi tamo gdje su mu bile noge. To neizbežno podsjeća na dva herovima na dva kraja poklopca Kovčega zaveta. Druga sličnost je da se anđeli pojavljuju na ulazu u grob i sklanjaju kamen sa groba. Naravno, ova slika je veoma slična zavesi na ulazu u svetinju nad svetinjama, na koje su bili izvezeni herovimi. Zavesa je sprečavala ulaz u svetinju nad svetinjama, a kamen je sprečavao ulaz u grob. Anđeli su na oba ulaza, po Božjem naređenju, kontrolisali ko može da uđe u svetinju nad svetinjama, kao što su, nakon pada u greh, na ulazu u raj, anđeli kontrolisali ko može da uđe unutra. Ni u svetinju nad svetinjama, ni u raj grešnicima nije bio dozvoljen pristup, ali nas iznenađuje da je Hristov grob izjednačen sa svetinjom i rajskim vrtom. Kao što je kamen sa groba samo jednom sklonjen prilikom Hristovog vaskrsenja, tako je i zavesa jednom bila pocepana na ulazu u svetinju nad svetinjama. Isto tako će zavesa nebeske svetinje samo jednom biti sklonjena na konačnom danu očišćenja, kada će Bog očistiti svetinju i svoj narod. Ako bi bilo ko ušao u svetinju nad svetinjama, osim po Božjim uputstvima, kao što je ulazio prvosveštenik na dan očišćenja, poginuo bi kao dva neposlušna Aronova sina. I reče Gospod Mojsiju, pošto pogiboše dva sina Aronova, a pogiboše kad pristupiše pred Gospoda, i kaza Gospod Mojsiju: "Reci Aronu, bratu svom, da ne ulazi u svako doba u svetinju iza zavese pred zaklopac koji je na kovčegu, da ne pogine, jer ću se u oblaku nad zaklopcem javljati." Slično tome,
Vojnici na ulazu u grob su popadali kao mrtvi od sjaja anđela kada je Isus vaskrsnuo kao naš prvosveštenik, dostojan da uđe u svetinju nad svetinjama. I od straha njegova uzdrhtaše se stražari i postadoše kao mrtvi. Suština dana očišćenja je konačno očišćenje Božje svetinje na nebu, uklanjanje greha i svemira. Čišćenje svetinje je omogućeno upravo Hristovim boravkom u grobu i vaskrsenjem trećeg dana. Ovdje treba spomenuti da je Hristovo telo u grobu bilo uvijeno u laneno platno, a da je odjeća sveštenika bila od lanenog platna. Prvosveštenik je na dan očišćenja nosio lanenu belu odeću. U Bibliji piše da lan simboliše Božju pravdu u koju nas Bog odeva. I bio je dano da se obuče u čisti beli lan, jer čisti lan to su pravedna dela svetih. Kada Isus bio u grobu, naglašeno je da uzeše telo Isusovo i obaviše ga platnom smirisima. Tako je Isus u grobu pravedni prvosveštenik čija smrt oslobađa grešnike koji su se sklonili u grad utočište i odeva ih u svoju pravdu, predstavljenu simbolički lanenim platnom, da bi ih oslobodio na dan očišćenja. Prilikom vaskrsenja naglašeno je da je ovo laneno platno bilo uredno složeno u grobu. Dođe pak Simon Petar za njim i uđe u grob i vide haljine same gde leže i ubrus koji beše na glavi njegovoj ne s haljinama da leži, nego osobito savit na jednom mestu. Time je simbolički pokazao da je Bog reda koji sve čini po pravdi, kao što je pred hapšenje rekao da na njemu nema greha. Jer ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa. Za dan očišćenja Isus će kao naš prvosveštenik prvo očistiti sebe i Božji dom od lažnih optužbi protiv njega, očistit će grehe pokajanih ljudi za koje je posredovao, pa će na konačnom sudu da očisti svetinju na nebu. Slika ovoga je grad utočište u koji je mogao da se skloni od smrtne kazne prestupnik koji je nenamjerno ubio čovjeka. Posle smrti prvosveštenika, prestupniku je oprošteno i mogao je da napusti grad utočište bez straha od kazne. Tako je Isusova smrt, kao našeg prvosveštenika, obezbedila oproštenje ljudima koji se kaju, tako da mogu da žive slobodni od smrtne presude. U Hristovom grobu nalazimo i druge elemente svetinje nad svetinjama. Mesto na kom je Isus ležao podsjećalo je na kovčeg zaveta u kojem je bila mana, nebeski hleb, Aronov štap i ploče 10 zapovesti. Nebeski hleb, mana, čuvana je u kovčegu zaveta da im ukazuje na Mesiju kao hleb života koji neće trunuti. Napuni gomor toga, neka se čuva od kolena do kolena vašega, da vide hleb kojim sam vas hranio u pustinji. Isus je rekao, Mojsije ne dade vama hleb s neba, nego vam Otac moj daje hleb istiniti s neba, jer je hleb Boži onaj koji silazi s neba i daje život svetu. A Isus im reče, ja sam hleb života. Ja sam hleb koji siđe s neba. Za hleb koji je lomio na posljednjoj večeri, a rekao je da simboliše njegovo telo koje se za nas lomi. I sada je Hristovo telo u grobu bilo na mestu gdje je u svetinji nad svetinjama bila mana, Božji hleb s neba. Mana je predslika vaskrsenja Mesije jer nije trulila ako su je koristili kako je Bog naznačio da je ne ostave do sutra osim između petka uveče i nedelje ujutro. A u šesti dan nakupiše hleba dvojinom, po dva gomora na svakog, a on im reče, ovo kaze Gospod, sutra je subota, odmor svet Gospodu, što ćete peći, pecite, i što ćete kuvati, kuvajte danas, a što preteče, ostavite i čuvajte za sutra,
i ostaviše za sutra kao što zapovedi Mojsije, i ne usmrde se, niti beše crva u njemu. Dakle, mana u kovčegu zaveta bila je predslika vaskrsenja, jer nije trulila od petka do nedelje ujutro, kao što ni Hristovo telo u grobu nije istrulilo od petka uveče do nedelje ujutro, nego je vaskrsao u nedelju ujutro. Jer nećeš ostaviti duše moje u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi truljenja. Pogledajmo sada simboliku Aronovog štapa u kovčegu zaveta. Aron je bio prvi prvosveštenik u hramu na zemlji, pa je samim tim predslika Mesije kao našeg prvosveštenika. Aronov štap je bio mrtvo drvo, bez korena, grana, listova i plodova, dakle bez života. Da bi potvrdio da jedino Aron treba da bude prvosveštenik, Bog je učinio čudo da Aronov štap, iako je bio mrtvo drvo, preko noći napupi, procveta i rodi zrele bademe. Dakle, nije se čekalo da drvo bude pobodeno u zemlju, pa da čudom tokom vremena oživi, nego je preko noći preobraženo iz mrtvog u živo i rodilo je rod, što je bilo predslika vaskrsenja iz mrtvih. Stavljanjem procvetalog štapa u kovčeg zaveta, Bog je pokazao da jedino Aron može da bude prvosveštenik, kao simbol prvosveštenika koji će umreti i vaskrsnuti. S druge strane, u grobu je Isus bio prvosveštenik čiju smrt je simbolisalo mrtvo drvo koje preko noći napupilo, procvetalo i rodilo duhovni rod. Isus je u potpunosti držao suštinu Božjih 10 zapovesti koje su u kovčegu zaveta, jer su Božja pravda i milost temelj njegovog prestola. Grob kao nečisto mesto zbog tela koje se raspada postao je svetinja koja je očišćena od svih greha. Dakle, elementi svetinje nad svetinjama nalazili su ispunjenje i u Isusovom grobu. Gde se nalazila reč kojem je stvoren svet, tu je bio i hram, pa makar to bio i grob. Bog je u centru svetosti hrama, a ne fizičko mesto gde je bio hram. Pogledajmo druge sličnosti hrama i Hristovog groba. Svetinju je osvetljavao sedmokraki svećnjak, ali svetinja na svetinjama nije imala izvor svetlosti, osim kada se pojavljivao stub od vatre koji je ukazivao na Božju prisutnost. Slika pokazuje da Bog unosi svetlost istine u tamno mesto i time čisti svetinju. Svet je u tami greha i ljudska svetinja bi bila u tami, ali je stubom od vatre na nadprirodni način Bog uneo svetlost među Božji narod. Isto tako je Hristov grob bio u tami, a Hristos je svojim vaskrsenjem postao svetlost sveta. Sledeća sličnost između hrama i Hristovog groba jeste zemljotres koji je značajno uticao i na zavesu svetinje nad svetinjama i na kamen i promenio njihovu ulogu i značaj. Oba zemljotresa nisu bila slučajni događaj, nego Božja intervencija kojom je poslao simboličku poruku ljudima. Ono što je bilo zatvoreno i sakriveno, postalo je otvoreno i otkriveno. Prilikom Hristove smrti, prvo se od vrha prema dnu pocepala zavesa na ulazu u svetinju nad svetinjama. Zatim se dogodio zemljotres, da ljudi ne bi tumačili cepanje zavese kao posljedicu zemljotresa. A Isus opet povika iza glasa i ispusti dušu. I gle, zavesa crkvena razdre se na dvoje od gornjega kraja do donjega, i zemlja se potrese, i kamenje se raspade. A kapetan i koji s njim čuvahu Isusa, videvši da se zemlja trese, i šta bi, poplašiše se vrlo govoreći, zaista, ovaj beše sin Božji. Zapazite, kamenje se raspade jer je umro Mesija kao kamen temeljac hrama. Treba imati na umu da je hram bio izgrađen od kamena i da je Hristos opisujući vreme pred njegov drugi dolazak rekao:
Zaista vam kažem, neće ostati ovde ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. Dvolično religiozni ljudi su osudili na smrt Mesiju koji je ugaoni kamen živog hrama, a kao posledica njihovog greha, od njihovog hrama koji je Bog napustio, neće ostati ni kamen na kamenu. Slično tome, prilikom Hristovog vaskrsenja, nakon zemljotresa, kamen sa ulaza u Hristov grob sklonio je anđeo. I gle, zemlja se zatrese vrlo, jer anđeo Gospodnji siđe s neba i pristupivši odvali kamen od vrata grobnih i seđaše na njemu. Time je Bog pokazao da je napustio hram na zemlji, da je svetinja nad svetinjama premeštena u Hristov grob, a da će posle vaskrsenja Mesije početi ispunjenje simbola stvarnom službom u svetinje na nebu. Prilikom Hristovog vaskrsenja dogodio se još jedan zemljotres. Kamen je bio sklonjen sa ulaza u grob, koji je prestao da bude svetinja nad svetinjama, jer je grob napustio sveti, onaj koji je centar bogosluženja u hramu. Kao što je pocepana zavesa na ulazu u svetinju nad svetinjama pokazivala da je Bog napustio hram u Jerusalimu, tako je sklonjeni kamen sa ulaza u grob pokazao da je Mesija napustio grob. Posle zemljotresa i kamen i zavesa gube svoju funkciju. Kada se zavesa pocepala prilikom Hristove smrti, videla se unutrašnjost svetinje nad svetinjama, ali unutra nije bio kovčeg zaveta. Pre nego što je Vavilon osvojio Jerusalim i srušio hram, smatra se da je prorok Jeremija izneo kovčeg zaveta podzemnim tunelima i sakrio ga tako da do danas još nije nađen. Bog je pokazao Izraelcima da su zbog greha otišli u ropstvo u Vavilon, ali im ni po povratku iz Vavilona nije vratio kovčeg zaveta zbog njihovog greha. Kada je zavesa razotkrila svetinju nad svetinjama bez kovčega zaveta, poruka je bila jasna da je Bog napustio hram koji je sve manje bio njegov, a sve više ljudski. Bog je otišao iz hrama na zemlji jer je svetinja bila oborena gresima ljudi koji su odbacili svog stvoritelja, a svetinja je premeštena tamo gde Bog odlazi. Božje napuštanje hrama zbog greha ljudi veoma podsjeća na obaranje svetinje koju je prorekao prorok Danilo da će učiniti gnusoba pustošna. Mali rog postaje veliki i sveti stan njegov obori i vojska bi dana u otpad od žrtve svagdašnje i obori istinu na zemlju. Dokle će trajati ta utvara za svagdašnju žrtvu i za otpad pustošni da se gazi svetinja i vojska? I reče mi, do 2300 dana i noći, onda će se svetinja očistiti. Slično tome, Mesija odlazi iz groba, pa prazni grob prestaje da ima osobine svetinje, a svetinja je i dalje tamo gde Isus odlazi. Događaj koji ima slične elemente kao Hristova smrt i vaskrsenje nalazimo u poslednjoj, sedmoj trubi u Otkrivenju koja opisuje vreme pre drugi Hristov dolazak. Hram se otvara kao što se zavesa cepa na zemlji. Pokazuje se svetinja nad svetinjama čija funkcija prestaje. I spomenut je zemljotres. Ovo izgleda kao budući dan očišćenja, kada svetinja prestaje da ima funkciju sudnice u kojoj Bog prašta onima koji se kaju i kada Bog mora da je zauvek očisti i izvrši presudu. Dok zemljotres pri Hristovoj smrti i vaskrsenju označava ispunjeni prvi deo plana spasenja, u Otkrivenju zemljotres označava ispunjenje posljednjih delova plana spasenja pred drugi Hristov dolazak, prilikom šestog pečata i prilikom sedmog zla, kada se događa veliki zemljotres kakav nikada nije bio otkako postoje ljudi na zemlji. Prema Bibliji, mrtva osoba je nečista i svako ko dodirne umrlu osobu postaje nečist dok ne obavi simbolički ritual očišćenja. Tako bi grob bilo kog čoveka bio nečisto mesto i ne bi bilo logično da svetinja bude upoređena sa grobom.
ma koliko nama to izgledalo neobično, vidimo da te paralele postoje. Isus je dodirivao umrle i ne samo da nije postao nečist, nego su mrtvi vaskrsavali. Tamo gdje je Isus, tamo je bila sveta atmosfera, sveto mjesto, pa makar to bio i grob. Isus je bio pokretni, živi hram koji donosi život. Ljudi su prestajali svoje svetovne aktivnosti i Isusov dolazak je uneo atmosferu bogosluženja na tom mjestu. Kao što je Bog na početku dao život ljudima, tako je Isus ponovo dao život ljudima koje je vaskrsao. Tako i Hristov grob ne samo da nije bio nečist, nego je bio svetinja nad svetinjama, jer je u njemu bio sveti, reč kojom je stvorena naša planeta, živi hram koji je sagrađen kada je trećeg dana vaskrsao. Gdje je Bog, tu je sveto mjesto, tu je svetinja. Mjesto je sveto samo ako je Bog tu prisutan. Ne samo što je Isus čistio ljude koji su nečisti, nego je u toku svoje misije na zemlji očistio i zemaljski hram, što ima posebno simboličko značenje. Čišćenje hrama. Nije svaka lepa građevina hram i nije svaki čovjek u crkvi vernik. Zato je zbog dvoličnosti ljudi Bog kroz istoriju često morao da očisti svoj hram. Hram u Jerusalimu bio je građevina koja je simbolički ukazivala na Boži presto u svemiru i sve Božje aktivnosti u njegovom nastojanju da spase ljude. Isus je očistio hram radi toga što je hram simbolički predstavljao njega kao bezgrešnog spasitelja, hram koji će biti srušen, ali će biti ponovo podignut, što predstavlja njegovo vaskrsenje. Međutim, nekoliko puta u prošlosti, Boži narod je toliko izopačio uputstva koje im je Bog dao, da je Bog dozvolio da hram bude srušen i ponovo obnovljen da bi se u njega vratili oni koji su se pokajali. Tako simbolika rušenja hrama u Jerusalimu od strane Vavilona ukazuje da će radi greha Božeg naroda Mesija morati da se pojavi kao živi hram koji će biti srušen, ali će biti ponovo podignut da bi svojim vaskrsenjem izgradio živi hram u koji će biti ugrađeni svi koji imaju potpuno povjerenje u Boga. Tako Isus čisti hram da bi pokazao cilj svoje misije kao Mesije. Sveta osoba ne želi da boravi na mjestu gdje je nesveta atmosfera, pa mora prvo da očisti hram. Čišćenje svetinje je upravo i bila misija koju je Isus došao da obavi, da ukori korupciju u doslovnom hramu i da očisti svoj narod kao duhovni hram. Isus je očistio hram u Jerusalimu dva puta, jednom na početku svoje službe, na prvu Pashu, a drugi put pred kraj svoje misije na treću, svoju predzadnju Pashu. Na početku je obnovio onečišćenu svetinju da bi u njoj mogao da počne svoju misiju kao živi hram. Na kraju je očistio hram da bi njegova žrtva bila prinesena na savršeni način i da uputi posljednji poziv ljudima za spasenje. U Mojsijevo vrijeme, da bi Bog živeo među Izraelcima, bio je uslov da njegov logor bude čist, da budu sveti kao što je Bog svet. Tako je Isus očistio hram na zemlji da bi on koji je svet mogao da tu boravi i obavi svoju misiju za spasenje ljudi. Kao što je Bog tražio da Mojsijeva svetinja i okolina bude moralno i telesno čista da bi sveti Bog boravio u njemu, tako je Isus kao pokretni, živi hram očistio hram da bi boravio u njemu. Kao što je Isus dva puta očistio svetinju na zemlji od bezbožnika, na početku i na kraju svoje misije, tako će očistiti i svetinju na nebu dva puta, na početku i na kraju istražnog suda. Također, najvažniji razlog zašto je Isus očistio hram bio je da pokaže da je cilj njegove misije da očisti iskrene ljude od greha, da bi svi zajedno bili deo duhovnog hrama kojem je Isus kamen temeljac. Međutim,
koliko god je puta pokušao da očisti građevinu hrama kako bi sveti Bog mogao da prebiva u njemu, većina ljudi ga je ponovo uprljala grehom, dok je samo mali ostatak prihvatio reformu. Treba uporediti Isusovo čišćenje hrama na početku i na kraju njegove misije sa čišćenjem i reformom hrama koji su obavili Josija, Jezekija, Nemija, Ezekijel i Josija. Isusovo čišćenje hrama ima važnu sličnost sa njegovim drugim dolaskom. Setite se da je Isus isterao ljude koji kupuju i prodaju u hramu, osuđujući ih da su bezbožni. Pred drugi Hristov dolazak, Sotona će kao falsifikat Mesije uraditi nešto veoma slično, ali iskreno religioznim ljudima. Zabranit će im da kupuju i prodaju i osudit će ih da su bezbožni. Pravi Mesija je zabranio kupovinu i prodaju lažnim vernicima, a zver će da to imitira tako što će lažni Mesija pravim vernicima da zabrani da kupuju i prodaju. Prorok Ezekijel u kontekstu Vavilona, koji će oboriti hram u Jerusalimu, također spominje kupovinu i prodaju. Dođe vreme, prispe dan. Ko kupuje, neka se ne raduje i ko prodaje, neka ne žali, jer će doći gnev na sve ljudstvo njihovo. Bog kaže da će doći dan kada se neće radovati oni koji kupuju i prodaju, jer će doći Božji gnev na sve njih. Oni koji kupuju i prodaju su bezbožnici koji su to uskratili Božjem narodu, ali će ih to odvesti u propast. Kao što je zemaljski hram bio zaprljan trgovinom i korupcijom, slično tome je i simbolički Vavilon u Otkrivenju pred drugi Hristov dolazak grešio baš trgovinom. I trgovci zemaljski zaplakaće i zajaukati za njom, što njihove tovare niko više ne kupuje. Trgovci koji se ovim tovarima obogatiše od nje, staće govoreći: jaoh, jaoh, grad veliki, jer u jedan čas pogibe toliko bogatstvo. Kada su nabrojani pojmovi kojim trguje simbolički Vavilon, to su uglavnom pojmovi povezani sa planom spasenja. Tamjan, mirisi, vino, ulje, pšenica, goveda i ovce kao žrtvene životinje, pa Vavilon čak trguje i ljudskim dušama. Dakle, Vavilon nudi druge načine spasenja, umjesto jednim načinom spasenja koji je Bog odredio i zato ovaj otpali sistem propada. Ova slika uništenja simboličkog Vavilona pred drugi Hristov dolazak veoma podsjeća na Isusovo čišćenje zemaljskog hrama kada je isterao trgovce jer su od Božjeg hrama napravili trgovinski centar i sklonište nepoštenih ljudi, razbojničku pećinu. Dok Mesija čisti hram kako bi ispunio svaki detalj Božjeg plana da spase ljude, postoji druga sila koja iz senke stalno pokušava da obori Božju svetinju i udalji spasenje od ljudi koji traže Boga. Da ne bi bili prevareni, potrebno je prvo da razumemo kako, kada i zašto je Bog tražio da Božji narod napravi hram, pa ćemo biti u stanju da razlikujemo Božji original od falsifikata. Božji originalni hramovi. Kada je u prošlosti Bog naredio gradnju hrama, Mojsiju, Davidu i Ezekijelu, uvijek je rekao ljudima kada da ga naprave, na kom mestu i na koji način. Sve oko hrama imalo je precizno određenu svrhu i cilj. Glavna ideja svih hramova bila je da Bog želi da živi usred svog naroda, a da bi se to ostvarilo, narod mora da bude posvećen i očišćen od greha. Ljudi su zbog neposlušnosti Bogu isterani iz rajskog vrta gde su živjeli sa Bogom, a preko hrama Bog je svom narodu objašnjavao pod kojim uslovima ponovo mogu da žive sa njim. Bog je naredio Mojsiju nakon oslobođenja iz Egipta kako, kada i gde da naprave prenosivi šator od sastanka i dao mu je detaljna uputstva kako da to uradi. Dakle,
Prvo je bilo potrebno oslobođenje ljudi iz ropstva grehu da bi se Bog uselio među svoj narod. Događaj u Mojsijevom šatoru su predslike prave službe u nebeskoj svetinji. Neka mi načine svetinju da među njima nastavam, kao što ću ti pokazati sliku od šatora. Slika je bila stvarna svetinja na nebu, gde je Isus počeo svoju službu posle vaznesenja. Pre nego što je Mojsije podigao šator od sastanka usred logora Božjeg naroda, malo je poznata činjenica da je Bog naredio Mojsiju da pre toga napravi šator od sastanka daleko izvan logora naroda. Narod još nije bio očišćen od greha niti posvećen, napravili su zlatno tele i bunili su se protiv Boga nekoliko puta, pa je trebalo stvoriti svete uslove da bi Bog mogao da se useli usred njih. A Mojsije uze šator i razape ga sebi iza logora daleko i nazva ga šator od sastanka. I kogod tražaše Gospoda, dolažaše k šatoru od sastanka iza logora. I Gospod govoraše s Mojsijem licem k licu, kao što govori čovjek s prijateljem svojim. Potom se vraćaše Mojsije u logor. Dakle, prvi šator od sastanka bio je izvan logora Božjeg naroda, dok se ne stvore uslovi da Bog može da se useli među njih. Uslov da bi Bog boravio u šatoru od sastanka usred logora Izraela bio je da očiste mesto gde žive od svake telesne i moralne nečistote i postanu carsko sveštenstvo. Tek tada Bog je došao da boravi među svojim narodom. Bog je rekao narodu: jer ja sam Gospod Bog vaš, zato se osvećujte i budite sveti, jer sam ja svet i nemojte se skvrniti ničim. Mojsije je bio čovjek vrlo krotak mimo sve ljude na zemlji, pa ga je zato Bog izabrao da posreduje između njega i njegovog naroda. Ljudi retko biraju krotke ljude za vođe, a Bog smatra da je to najvažnija osobina za vođu. Trebalo je da prenese Božje poruke tačno onako kako ih je dobio, bez improvizacija i menjanja poruke. Tek kada je narod bio očišćen i posvećen, Bog je živeo među Izraelcima da bi im preko predmeta i službe u drugoj svetinji posebno objasnio budućnost, kako će preko Mesije ostvariti spasenje ljudi koji se kaju. Prvi od tri hrama, Mojsijev šator od sastanka, simbolisao je period od pada u greh do drugog Hristovog dolaska. Ni Mojsije ni Solomon nisu gradili svetinju po svojim idejama, nego su narodu rekli da su od Boga dobili detaljna uputstva kako hram treba graditi. Kada su Izraelci ušli u obećanu zemlju, nakon ratova u kojima je trebalo da svi Boži protivnici budu isterani iz svete zemlje, došao je period mira kada je obećanom zemljom vladao Solomon. 40 godina nije bilo rata. Iza Solomonov hram, Bog je naredio njegovom ocu Davidu detaljno kako, kada i gde da Solomon napravi hram u Jerusalimu i također mu je dao detaljna uputstva različita od Mojsijevog šatora. Ima 10 svećnjaka i 10 stolova s hlebovima umjesto po jedan kao u Mojsijevom šatoru, što znači da postoji punina uticaja Božjeg duha na narod i punina duhovne hrane. Nema rata sa neznabošcima i mudri car vlada narodom. Zato Solomonov hram jeste predslika Mesije koji će za vreme od 1000 godina biti car na nebu, gde će spasenima biti pokazano zašto su oni spaseni i zašto ostali nisu spaseni, a na kraju 1000 godina doći će do konačnog rata sa neznabošcima i izvršenje Božje presude nad njima. Međutim, zbog greha Izraelaca, Bog je dopustio da Vavilonjani sruše velelepni simbolički hram koji je sagradio Solomon. Zatim je za treći hram Bog također dao detaljna uputstva proroku Ezekielu kako i gde će biti napravljen, ali je površina koju hram zauzima toliko velika da je očigledno da se ne radi o građevini na zemlji, nego o Novom Jerusalimu na Novoj zemlji. Kada bi Ezekielov hram bio doslovan,
trebalo bi srušiti veliki deo Jerusalima i raseliti veliki broj ljudi, što je malo verovatno da će se desiti. Ezekielov hram svojom simbolikom ukazuje na večnost posle 1000 godina, kada će Bog stvoriti novo nebo i novu zemlju, kada je već ostvaren plan spasenja, a Boži narod će se kroz celu večnost sećati načina kako nas je Bog spasao i uklonio zlo iz svemira. Dakle, sve tri Bože svetinje ukazuju na određeni vremenski period i određene delove plana spasenja. Kada su se Izraelci u babilonskom ropstvu pokajali, Bog ih je posle 70 godina ropstva izveo iz Vavilona i vratio Izrael. Prvo što su želeli da sagrade bio je hram, jer je Solomonov hram bio srušen. Međutim, iako su graditelji bili pobožni Nemija i Jezdra, građenje hrama po dimenzijama koje je dobio prorok Ezekiel bio je nemoguća misija. Nigde u Bibliji nije zapisano da je Bog dao Nemiji uputstva kako da gradi ovaj hram. Postoje uputstva za Ezekielov hram, koji nikada nije sagrađen, ali ne postoje uputstva za Nemijin hram. Izgleda kao da Bog poručuje da je već dao sve simboličke preslike hramova, pa nije smatrao potrebnim da od Nemije traži da ovaj hram sagradi na određeni način. Iako su gradili na ruševinama Solomonova hrama, novi hram bez Božih uputstava nije bio ni blizu velelepnosti prethodnog hrama. Ljudi koji su znali kako je izgledao Solomonov hram, plakali su zbog ogromne razlike u odnosu na Nemijin hram. Čak ni kovčeg zaveta nije vraćen u Nemijin hram, jer je najverovatnije sakriven pred pad Jerusalima u podzemnim prolazima ispod grada i nikada nije nađen. To je bilo Božje upozorenje ljudima da su se gresima toliko udaljili od Boga da on više nije na vidljivi način bio prisutan u Nemijinom hramu kao u Mojsijevom i Solomonovom. Kasnije je car Irod obnovio ovaj hram, pa su ga neki apsurdno nazvali Irodov hram. To je hram koji je postojao u vreme Isusa Hrista. Irodov hram je postao potpuno suprotnost Božjoj želji da stanuje među svojim narodom i da narod bude svet kao što je on svet. Hram je postao sve više ljudski sistem verovanja umjesto mesta sretanja sa Bogom. Kada je Mojsijev šator od sastanka stavljen u funkciju, Bog je spustio vatru s neba i zapalio prvu žrtvu. Isto se dogodilo i kada je Solomonov hram izgrađen po Božjim uputstvima. Bog je spustio vatru s neba i zapalio prvu žrtvu. Time je očistio to mesto i učinio ga svetim. Međutim, za Nemijin, to jest Irodov hram, Bog ne daje uputstva gde, kada i kako da budu sagrađeni i ne spušta vatru s neba da ga stavi u funkciju, kao što je to učinio za Mojsijev i Solomonov hram. Kao da se zbog greha naroda Bog udalji od njih i da je njihovo prisustvo u hramu ograničeno kao posljedica neduhovnosti većine naroda. Nemijin hram je bio nastavak prethodnog hrama, neka vrsta popravnog ispita, kao što prorok Danilo kaže da su 70 sedmica popravni ispit za ljude određeno vreme koje je ostavljeno da se pokaju i vrate Bogu, posle čega sledi presuda. Iako Nemijin hram, koji je Irod obnovio, nije bio velelepan kao Solomonov, prorok Agej je rekao da će slava Nemijinog hrama ipak biti daleko veća, jer će tu vršiti službu spasitelj svih naroda. Preko proroka Bog je govorio svim narodima. I potrešću sve narode, i doći će izabrani iz svih naroda, i napuniću ovaj dom slave velik Gospod nad vojskama. Prorok najavljuje da će slava ovog hrama biti veća. Slava će ovog doma posljednjeg biti veća nego onog prvog. Iako je hram koji je sagradio Nemija fizički izgledao daleko manje raskošan od hrama koji je sagradio Solomon, njegova slava bila je veća, jer je u njega došao lično obećani Mesija da ispuni svu simboliku hrama. Prorok Agej opisuje nečistotu Izraelaca i potrebu za pokajanjem,
da budu posvećeni Bogu da bi obnovili hram. A sada uzmite na um, od ovog dana nazad, pre nego što se položi kamen na kamen u crkvi gospodnjoj, bih vas sušom i medljikom i gradom svako delo ruku vaših, ali se vi ne obratiste k meni, govori gospod. Uzmite na um, od toga dana nazad, od dana 24. mjeseca 9. od dana kada se osnova crkva gospodnja, uzmite na um. Pošto je to sve više bio ljudski hram, a ne Božji, nakon što je većina Izraelaca odbacila Mesiju, Bog je dopustio da Irodov hram sruše bezbožni Rimljani. Do danas u Jerusalimu nije obnovljen hram, a od prethodnog je ostao samo zid plača. Očigledno je da Bog želi da spreči gradnju još jednog simboličkog hrama da bi ljudi gledali ono što on radi u nebeskom hramu. Čak i da ljudi sagrade hram na pravom mestu i na način po instrukcijama koje je Bog dao u prošlosti, to bi bilo pogrešno vreme za građenje hrama i Bog ne bi vodio ljude da to rade. Prema proročanstvima, pred drugi Hristov dolazak, ljudi će graditi treći hram bez Božih uputstava i zato će u tom hramu vladati lažni Mesija koji će spustiti vatru s neba da izgleda kao da Bog posvećuje taj nesveti hram koji grade ljudi po svojim idejama. Treba razumjeti razliku između hrama i sinagoge, to jest razliku između Božjeg hrama i crkava i drugih mjesta gdje se okuplja Božji narod. Bog je tražio da postoji samo jedan jedini hram, dok postoji mnoštvo mjesta za bogosluženje. Razlog za to je zato što postoji samo jedan Božji presto na jednoj fizičkoj lokaciji u svemiru. Ne postoji mnoštvo bogova, nego samo jedan jedini Bog i zato treba da postoji samo jedan hram. Hram je sagrađen po Božjim striktnim uputstvima jer je svaki predmet i služba simboličkog hrama imala simboličku poruku o Božjem planu spasenja za ljude. Sve ostale zgrade za bogosluženje, sinagoge ili crkve služile su da se u njima drži doslovno bogosluženje, da se tu razgovara o Bogu i između ostalog da se objašnjava simbolika hrama, to jest plana spasenja. Mi se danas okupljamo na mestima za bogosluženje da razgovaramo o onome što Bog radi u svom hramu na nebu. Razumevanje hrama na zemlji nam pomaže u tome. Međutim, više nije neophodno da na zemlji postoji simbolički prikaz hrama. Mesija je odavno počeo ispunjenje Božjeg plana spasenja koji se sada odvija u hramu na nebu. Ako bi neko sada napravio simbolički hram na zemlji, to bi ljudima skrenulo pažnju sa spasonosne službe našeg prvosveštenika u originalnom hramu na nebu na simboličke rituale na zemlji koji nisu spasonosni. Upravo zato Bog nije naredio da simbolički hram na zemlji bude obnovljen kako bi pratili šta on radi u hramu na nebu. Međutim, Sotona će bazirati svoju prevaru upravo na falsifikatu Božjeg hrama, koji će uveliko biti sličan hramu koji je opisan u Bibliji, ali će, za razliku od Božjih hramova, biti građen u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu i na pogrešan način. Isus je veći od hrama. Ne samo da se Isus poistovetio sa hramom, nego je rekao da je veći od hrama. A ja vam kažem, ovdje je neko veći od hrama. Hram je kao senka originala samo ukazivao na dolazak Mesije. A Mesija je zapravo ispunio proročanstva koje su data u simbolima hrama. Mesija je centar ispunjenja plana spasenja, ispunjenje svih preslika hrama. Sve što je simbolički ukazivalo na Mesiju, samo je bleda senka originala. Isus je nadmašio sve predslike koje su proricale njegov dolazak i zato je veći od svih predslika. Naprimjer, boravkom u velikoj ribi od 3 dana, Jona je ukazivao na Mesiju. Međutim, Isus je rekao, ovdje je veći od Jone. Jona nije umro, niti je vaskrsao, a za razliku od Jone, Isus je zaista umro
i zaista je vaskrsao. Zato je Isus veći od Jone. Car Solomon i Solomonov hram ukazivao je na budućeg cara koji će uspostaviti 1000 godina mira i odmora sa Bogom nakon 6000 godina greha. Međutim, Isus je rekao, a gle, ovdje je veći od Solomona. Solomon je ostvario politički mir na zemlji, jer za vreme njegove vladavine nije bilo ratova, dok Isus daje duhovni mir, kompletni mir. Isus je veći car od Solomona, daje veći mir od Solomonovog i on je veći od Solomonovog hrama. Dakle, Isus je veći od hrama, veći od proroka Jone, veći od cara Solomona i veći od patrijarha Jakova. Kada je Isus tražio vodu od Samarijanke, ona ga pita. E da li si ti veći od našeg oca Jakova koji nam dade ovaj studenac? Isus kaže da im je Jakov dao izvor vode koje gasi telesnu žeđ, a i da je on Mesija koji će im dati vodu života koja gasi duhovnu žeđ. Time joj je rekao da je veći od patrijarha Jakova. Isus je također rekao da je veći i od Avrama. Fariseji su pitali Isusa. E da li si ti veći od oca našeg Avrama koji umre? Isus im je odgovorio. Ja postojim pre nego što se Avram rodio. Pre nego što se Avram rodio, ja jesam. Isus odgovara da je bogobojazni Avram umro, a da je on postojao pre Avrama i da i dalje postoji, da je on onaj koji jeste, drugim rečima da je Jahve. Samim tim je rekao da je daleko veći od Avrama. Razlog zašto je Isus veći od hrama, veći od proroka Jone, cara Solomona, patrijarha Jakova i Avrama, kao i od svih drugih preslika Mesije, zvuči apsurdno. Zato što se ponizio više od svih. Ponizio je sebe i postao je poslušan do smrti na krstu. Zato ga je Bog i uzvisio i darovao mu ime koje je nad svakim imenom. Hristos je uvek prikazan kao nešto bolje. On daje bolje vino, svoju krv, on je bolji hram, ima bolju prvosvešteničku službu, posrednik je boljeg zaveta, nudi bolje vaskrsenje. Isus je najbolje moguće Božje otkrivenje. Bez obzira koji put života da odaberete, Isus nudi nešto bolje nego kada smo odvojeni od njega. Jedna od najboljih stvari koje Isus nudi jeste vaskrsenje. Međutim, pre nego što će hram tela biti ponovo podignut, to jest vaskrsnut, potrebno je da bude srušen, to jest da umre. Zašto je živi, pokretni hram važan? Vidjeli smo da Božji hram ne pripada određenoj naciji, određenom geografskom mestu i da Bog ne očekuje hodočašće na neko mistično mesto. Umjesto magičnog mesta koje pretvara običnog čovjeka u posvećenog hodočasnika, Bog je opisao sebe kao živi, pokretni hram kome možemo da pristupimo radi Mesijinog stradanja za našu krivicu. Gdje god da se čovjek pomoli Bogu, Bog je duh koji čuje iskrenu molitvu i svojim prisustvom posvećuje mjesto gdje se nalazi iskreni molitelj i posvećuje onoga koji se moli. Ovo je važno jer će ljudima biti ponuđen falsifikat hrama, koji će vjerovatno biti na istom mjestu kao Solomonov hram, izgledat će isto i imat će vjerovatno iste rituale, ali će svrha falsifikata biti da prevari ljude. Falsifikat hrama neće imati Božji duh pravde, ljubavi, milosti i praštanja koje je Isus pokazao na zemlji. Kako su ljudi progonili Mesiju kao živi hram i srušili hram njegovog tela na krstu, tako možemo da očekujemo da će progoniti i Božji narod koji se ugrađuje u taj živi hram na Hristu kao kamenu temeljcu. Kao što je Mesija kao hram bio srušen i obnovljen vaskrsenjem iz groba, tako je Bog obećao i obnovu hrama svog naroda. Jer će sam Gospod sa zapovešću, sa glasom arhanđelovim
i s trubom Božjom sići s neba. I mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. A potom mi živi koji smo ostali, zajedno s njima bit ćemo uzeti u oblake na susret Gospodu na nebo. I tako ćemo svagda s Gospodom biti. Tako utešavajte jedan drugog ovim rečima. A ovo je volja Oca koji me posla, da od onoga što mi dade ništa ne izgubim, nego da ga vaskrsnem u posljednji dan.